Učenici četvrtog razreda osnovne škole Branko Radičević u Šidu danas su u okviru nastave imali zanimljivu radionicu na temu nastanka i razvrstavanja kućnog otpada. Radionica je realizovana sa predstavnicom Japanske međunarodne agencije za saradnju JICA sa ciljem da deca nauče koliko je to važno da vrše separaciju otpada. Japanska agencija za međunarodnu saradnju u saradnji sa opštinom i komunalnim preduzećem Standard sprovode projekat upravljanja otpadom i njihova zamisao je da se u radu sa decom putem radionica podigne svest o značaju reciklaže i o odlaganju otpada. Učenici sigurno kroz svoje školovanje rade na podizanju svesti o reciklaži, ali da nisu dovoljno upućeni govori i sama potreba da se organizuju ovakve radionice u daljem radu. Deca vole da uče kroz igru i današnja radionica na temu nastanka otpada u toku jednog dana bila im je veoma zanimljiva. Radili su po grupama. Pisali su po hamer papiru svoje aktivnosti od jutarnjeg ustajanja iz kreveta, dnevnih obaveza pa sve do odlaska na počinak i uočavali na koji sve način nastaje otpad. Our project is to support the seed municipality to join the regional. Naš projekat ima za cilj pružanje podrške opštini Šid da se priključi regionalnom centru za upravljanje otpadom. Da bi to mogli učiniti, moraju se smanjiti količine otpada koje se odvoze na regionalnu deponiju, a na taj način će se smanjiti i troškovi prevoza. Zato se mora podići nivo svesti građana kako bi ostvarili ovaj cilj. Iz tog razloga ovu radionicu sprovodimo sa decom i prvi deo ima za cilj da shvate da je svaka aktivnost tokom dana povezana sa stvaranjem otpada. Druga aktivnost je direktno vezana za separaciju otpada kroz koju će deca naučiti koji otpad može da se reciklira, a koji ne može i zašto postavljamo kontejnere i kante u raznim bojama. Želimo da steknu naviku da razvrstavaju otpad. Komunikaciju dece sa japanskom predstavnicom omogućili su kao prevodioci Aleksandar Jovanović i Siniša Pasujević.